kraju svakog reda zbirku nazad, onda novi. Vojnici, danas ćemo realizovati kroz 2 nastavna časa temu 2 radio uređaj VF opsega male snage. Postoji više sinhronizacija, znači kada učesnik želi da se uključi u utišavanje, možemo u slučaju da ima potrebe da utišamo mikrotelefonska kombinacija. Neprijateljske snage se nalaze u selu tako i ugrožavaju sistem TKIOB u Kraljevu. Na svoje mesta! Razumije, gospodine Božić! Sve visina antene